gore 2020. neposredno obraćanje Poštovani građanki i građani grada Tuzle. Moje ime je Sadhas, ja sam noslac liste stranke za Bosnu i Hercegovinu na proste, predstojećim lokalnim izborima koji će se održati 15. novembra ove godine. Stranka za Bosnu i Hercegovinu je stranka koja stavlja interes pojedinca iznad interesa društvene zajednici. U suštini mi smo stranka koja je stranka centra i koja želi na određen način da preuzme odgovornost, da učestvuje u vlasti i da zajedno sa drugim političkim opcijama koje se bore za dobrobit građana učine dodatne napore da živimo u boljem i ljepšem okruženju. Stranka za Bosnu i Hercegovinu u gradu Tuzla izlazi sa punom listom od 35 kandidata. Struktura liste je takva da imamo 14 visoko obrazovanih kadrova, da imamo 18 kadrova sa srednjom stručnom spremom i imamo nekoliko naših kandidata koji su sa zanatski, zanatskim zanimanjima. Dakle, rekao bih da smo napravili spoj mladosti, iskustva i znanja. U strukturi liste imamo jedan broj kandidata koji su obnašali vrlo značajne funkcije kako u izvršnoj zakondavnoj vlasti grada Tuzlije, tako i Tuzlanskog kantona i uvjereni smo u to da će građani prepoznati da se može na jedan korektan, pošten način postići dobar rezultat i učiniti napor da građani žive u boljem okruženju. Mi kao stranka za Bosnu i Hercegovinu kada uđemo u gradsko vijeće imamo svojih deset prioriteta za koje ćemo se zalagati i zbog toga preporučujemo građanima da prepoznaju stranku za Bosnu i Hercegovinu, da je daju svoje povjerenje. Prvi prioritet stranke za Bosnu i Hercegovinu je da vrati nadležnost, ustavnu nadležnost mjesnim zajednicama u skladu sa zakonom o jedinicama lokalne samoprave. Dakle, želimo da građani u gradu Tuzla odlučuju o svim bitnijim pitanjima u svom gradu. Do sada je bila situacija da se odluke donose posljedstvom pripadnika e, mjesnih zajednica, odnosno savjeta mjesnih zajednica, a mi se zalažemo da se ponovno reaktiviraju zborovi građana i da se na neki način ponovo napravi organi u mjesnim zajednicama, da mjesna zajednica bude pravni subjekt koji će moći na određen način donosti odluke o utrošku sredstava koje izdvajaju u ja, kao javna sredstva u budžet grada Tuzle. Ovom prilikom pozivam građane grada tuzle da prepoznaju stranku za Bosnu i Hercegovinu, da daju svoj glas, da izađu na izbore i da nakon izbora pogledamo jednim drugima u oči i da vidimo da li smo ispunili naše obećanja u predzbornoj kampanji i da li ćemo uspjeti zajedno sa još drugim progresivnim strankama učiniti život ljepšim u našoj lijepoj Tuzli. Izbori 2020. Neposredno obraćanje Zovem se Nataša Perić, nosteljca sam liste Socialdemokratske partije Tuzla za gradsko viječe. Rođena u Tuzli 1978. godine. Diplomirani sam profesor istorije i geografije, zaposlena u Muzeju Istočne Bosne u zvanju Viši Kustos, predsjedavajuća gradskog viječa Tuzla u proteklo mandatu. Navedenu funkciju obavljala sam vrlo uspješno prema ocjenama kolega. Predvodim listu Socialdemokratske partije Tuzla za gradsko vijeće koja je spoj mladosti i iskustva. Na listi ima veliki broj mladih i uspješnih ljudi, ali i onih malo starijih, iskusnijih i također uspješnih. Lično ću se nastaviti zalagati za nastavak razvoja Tuzle i zajedno sa gradonačelnikom i svojim kolekcama i kolegama učiniti sve kako bi se postojići koncept života i razvoja grada nastavio i u narednom periodu. Naša opredjeljeno za naredni period sadržana je u našem izbornom programu, a ogleda se između ostalog u razvoju turizma, daljem razvoju i jačanju turičke zajednice grada Tuzla, širenju djelatnosti hotelskih smještaja na području grada Tuzla, organizovanju većeg broja privatnog smještaja na području grada Tuzla, izgradnji novih turičko-rekreativnih kompleksa na području grada, proširenju kompleksa Slanih jezera, proširenju arheološkog parka na Panonci, uređenju parka Ilinčica i druge. U narednom mandatu odrediti način budućeg korištenja ljekovitog izvorišta vode kod starog bazena u Slavnovićima. Zalagat se kod viših nivoa vlasti za završetak izgradnje i adaptacije zgrade i muzeja Istočne Bosne i Tuzla u kojem se čuva vrijedno kulturno nasljeđe Tuzle Tuzlanskog kantona i Istočne Bosne Građanke i građani Tuzle, pozivam vas da 15. novembra izađete na izbore i svoj glas date našem kandidatu za gradonačelnika Jasminu Imamoviću i kandidatma socijaldemokratske partije Tuzla jer iz politike koju je vodio SDP Tuzla i gradonačelnik Imamović postoje konkretni rezultati. Učinimo da ovaj kontinuitet nastavimo i nakon izbora i budemo najudobniji grad za življenje u zemlji. Izbori 2020. neposredno obraćanje Građanski savez Tuzla nije iskoristio termin za neposredno obraćanje u programu radiotelevizije Tuzlanskog kantona Izbori 2020. neposredno obraćanje Demokratska stranka invalida Bosne i Hercegovine Tuzla nije iskoristila termin za neposredno obraćanje u programu radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Izbori 2020. Neposredno obraćanje. Iz snage ekonomskog pokreta u Bosni i Hercegovini Tuzla nisu iskoristili termin za neposredno obraćanje u programu radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Izbori 2020. Neposredno obraćanje. Građanke i građani Tuzli, ja sam Zlatan Fatušić, nosilac liste Demokratske fronte na izborima koji nam slijede za gradsko viječe grada Tuzla. Obratio bih vam se sa činjenicom da slijedeći opšte programske ciljeve Demokratske fronte mi primjenjujemo i na lokalnom nivou, odnosno na nivou grada Tuzla. Izbori koji slijede nisu za nas, izbori brojeva, nego su izbori i borba za ideje. A te ideje podrazumijevaju svakog pojedinca grada Tuzle koji će da ima svoje probleme i koji ima svoje probleme, ali i koji ima svoje vrijednosti i nastojimo u radu koji ćemo dobiti da te vrijednosti stavimo na prvo mjesto. Svaki građan ima svoje vrijednosti i iskazat će ih kroz buduće četiri godine. Osnovni princip za koje ćemo se mi boriti jesu oni koji najviše i tište građane tuzle. A to će biti prije svega zapošljavanje. Dakle, u sferi samozapošljavanja, pravenja poslovnih zona, olakšavanja svakom ko će da se bavi malim, većim ili velikim biznisom, bit će tema koja je bolna za sve nas ovdje i najbolnija trenutno, a to je problem ekologije. Mi se moramo povrniti. Evo juče po izveštaju jedne od agencija, mi smo najzagađeniji grad Evrope bili. Mislim da to dovoljno govori o problemu i o tome kako ga treba hitno rješavati. Sljedeći problem koji bi se mi bavili jeste problem sporta. Tuzla je bio grad sporta, sada je taj sport u kompletu zamru u gradu Tuzli. Kultura kao vrlo važna društvena djelatnost je također zamrla. I ono što hoću da kažem, sve ovo što govorimo, a to jeste poboljšanje kvaliteta života sa ciljem da mladi bračni parovi i mladi ljudi nađu motiv i nađu razlog da ostanu u Tuzli Time ćemo direktno spriječiti odliv mladih ljudi i sve ovo što radimo, ako ne budemo uradili u tom interesu, bojim se da neće imati nikakvog efekta na onaj najveći problem grada Tuzle, a to je problem i naše države Bosne i Hercegovine, a to je problem rađanja. Ja ću samo navesti jednu činjenicu. Sve ovo ako ne uradimo, mi ćemo biti u još goroj situaciji sa brojem djece koje se rađaju u porodlištu, jer mi, po projekciji za ovu 2020. godinu koja još nije završena, ali najvjerovatnije imat ćemo manje rođene djece u porodilištu u Tuzli nego što je bilo najgore 1993. ratne godine. Dakle, ja vam naglašavam, mi ćemo spriječiti odlazak mladih na one načine koliko to Tuzla kao grad može da učini, a mislim da može na svim poljima koji sam nabrojao da može da učini mnogo više nego što je do sada učinjeno. Zahvaljujem vam i glasajte za Demokratsku frontu. Izbori 2020. Neposredno obraćanje Ja sam Adnan Mešelić, kandidat prve stranke za gradsko viječ u Tuzli. Stranka je osnovna 2014. godine. Uh, za vrijeme socijalnih buntova. Uh, opštinsko vijeće uh, stranke je osnovano ove godine i uh, to je nastalo iz udruženja Velika djeca uh, gdje je nama cilj da depolitiziramo kulturu, sport i školstvo da omogućimo mladima da, i da svima da što lakše mogu registrovat svoje firme da su što manje sputani protokolima vlade i da, i da pokušamo da napravimo da vlada bude u servisu građana. Naš cilj je da saslušamo i problematiku koja se dešava unutar vijeća, da, da razumijemo kako ti procesi rade i, i da pokušamo da mapiramo ih, da, da, da ljudi koji su osnovali svoje firme, mogu da što lakše se bave svojom djelatnošću, a da što manje hodaju po opštini i po ostalim ustanovama. Cilj je da stvorimo uslove, da, da imam društvenu klimu, da, da mladi mogu da učestvuju uh, u, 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 u životu u državi i da stvore tu svoju potrošačku korpu i da, da ne odlaze, da se ne stvori taj osjećaj depresije, da moraju otići, da, da sve što žele da pokušaju je nemoguće. Ja, ja ne znam da li mi imamo nešto ovdje u vodi, ali iz, iz, iz ove okoline su, su izašli geniji. Uh, u ratu smo imali matematičara koji je osvojio svijet. Uh, zatim su imali lingvistu koji i dalje osvaja svijet. Uh, I, i mnogo naših inženjera je cijeno u svijetu uh, koje, koje, je jako teško je da sačuvamo uh, radi, radi svih poreza koji se dešavaju i svih... Uh, odnosa uh, unutar građana i vlade i, i sve te frikcije. Um, stvarno, volio bi da, da, da se borimo sa to problematikom i da omogućimo svima da, da lakše žive. Jako je bitno, uh, ja sam predstavljam prvu stranku, da svi izađete na izbore, da, da Svatite da ako ako radite isto što ste i dosad da da se ništa neće promijeniti i da i da i rizikujete, ali najbitnije je da da ljudi izađu i da glasaju, nemojte biti dio inertne većine. Izbori 2020. neposredno obraćanje. Iz pokreta demokratske akcije Tuzla nisu iskoristili termin za neposredno obraćanje u programu radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Izbori 2020. neposredno obraćanje. Zovem se Almir Pirić, nosio sam liste BPS Sefer Halilović stranke za grad Tuzlu, dugogodišnji sportista grada Tuzle i penzionisani uposlenik Ministarstva unutrašnjih poslova. Koristim ovu priliku da se zahvalim kantonalnoj televiziji što je omogućila kandidatima BPS-a da se predstave građanima Tuzle. Kao što znate, Bosansko-Hercegovačka patriotska stranka Sefer Halilović je jedna od prvih stranaka formiranih nakon rata u Bosni i Hercegovini. Ideje Bosansko BPS-a su uglavnom bile da se zaštite prava boraca, da se zaštite prava penzionera, socijalno ugroženih, a okosnica svega je bila zaštita države Bosne i Hercegovine. I svo vrijeme smo ukazivali na probleme oko formiranja i oko zadržavanja države Bosne i Hercegovine. Što se tiče gradskog vijeća BPS-a za Tuzlu, mi smo u zadnje dvije godine formirali jedan kvalitetan tim gdje smo angažovali profesore, doktore, stručne ljude iz svojih oblasti koji su nam pomogli da napravimo jednu platformu. Jedan divan program, vjerovatno su i mnoge druge stranke napravile nešto slično, ali mi smo tražili ključne probleme u gradu gdje bi mi, kao kandidati ili budući vješnici, mogli da damo doprinos i da uradimo. Mnogi su obećavali puno toga, mnogo šta. Mi jedino što možemo da obećavamo to je da ćemo raditi u interesu građana i grada Tuzle. Naši kandidati su vrijedno radili ovu kampanju. Bili smo prisutni skoro na svim mjesnim zajednicama u gradu na promocijama i Trudili smo se da se u najboljem svjetlu predstavimo kako bi motivisali građane da daju priliku da se ovaj naši kandidati pojave na listi vijećnika grada Tuzle. E, osim programa koji smo radili, radili smo na našoj infrastrukturi. Znači radili smo na omasovljavanju naših članova i mislim da smo u ove zadnje dvije godine obnovili naš saziv i da imamo jako mnogo naših članova i simpatizera koji će nam pomoći da ostvarimo i postignemo određene rezultate u gradu Tuzle. Ovom prilikom pozivam sve građane Tuzle da dobro razmisle koga će podržati, koje projekte će podržati u gradu da se čuvaju, da se pridržavaju propisa zaštite prilikom glasanja i da u što većem broju izađu na glasanje. Hvala vam. Izbori 2020. Neposredno obraćanje. Dobar dan, ja sam Nedžada Avdić, nezavisna samofinansirajuća kandidatkinja za gradsko vijeće grada Tuzle. Diplomirana sam pravnica i certificirana medijatorica Bosne i Hercegovine. Želim da radim za vas, a ne za političke partije. Osoba sam koja radi po svojim uvjerenjima i moralnim principima svojom kandidaturom želim da ukažem svim ostalim ženama da trebamo biti dio javnog diskursa i vlasti jer smo mi većinsko glasačko tijelo. Iza sebe imam 31 godinu radnog staža i 4 godine kao zastupnica u Skupštini Tuzlaskog kantona u periodu 2014. i 2018. U nizu poslaničkih pitanja Rasprava po tačkama dnevnog reda inicijativa Amandmana izvojit ću samo dvije jednoglasno usvojene inicijative koji su meni jako bitne. Prva se veže za injekcije Kleksan koje sam obezbedila besplatno za trudnice Tuzlanskog kantona, a druga se veže za uh, be, uh, somatološke usluge osobama sa invaliditetom pokrenuta 2017. godine i prošle godine je zaživjela. U skladu sa ovlastima gradskog vijeća, zakonom propisanih ovlasti gradskog vijeća, zalagač se najprije da se usvoji statut grada Tuzla i, teme, i time da legalitet i legitimitet mjesno i zajednjska je osnovno za ostvarivanje osnovnih životnih problema. Zalagat se da svaka zgrada ima dovoljno prostora za odmor, igralište za djecu, zelenila drveća, parking i naravno nesmetani prilaz. Zalagat se za proširenje besplatnih parking prostora oko zdravstvenih ustanova. Također zalagat se i za izgradnju e, nadvožnjaka, a sve u cilju zaštite djeca i stari. Pokrenut ću inicijativu koja će ženama nezaposlenima, odnosno ženama na evidenciji Biroa za zapošljavanje, doneti e, nočana sredstva iz grada, budžeta grada Tuzle kako bi se platio njihov ne, neplaćani kućni rad. Ženama ruralnog područja obezbijeti što više formalnog neformalnog obrazovanja. Zdušno ću se boriti za presenak finansiranja političkih partija i ta sredstva u, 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 usmjeriti u prioritete kao što zapošljavanje e, nezaposlenih boraca, žena, go, osoba sa invaliditetom, mladih i ostalo. Dragi moji sugrađani i sugrađanke, izađite 15.11. na izbore izvršite svoju građansku obavezu i uzmete sebi za pravo da glasate za one za koje mislite da treba da glasate. Dajte šansu onima koji drugačije razmišljaju. A to sam ja, nezavisna kandidatkinja za gradsko viječe grada Tuzle Neđade Avdić, koja nema i iza sebe političku partiju, niti lidera koji će mi govoriti kako da se ponašam. Ja razmišljam svojom glavom i klimoglavka nikad nisam bila niti ću biti. A vas sve glasači, moji glasačice, smatram svojim poslodavcem A, vaš, a sebe vašom zaposlenicom koja će izvršavati vašu volju biti vam dostupna 24 sata. 15.11. izađite, molim vas, jer taj dan važi za narednih četiri godine. Hvala Tuzlanskom kantonu za ustupljenom prostoru i hvala vam, dragi slušalci i gledalce RTVTK. Izbori 2020. Neposredno obraćanje. Dragi građani Tuzle, drage Tuzlanke i dragi Tuzlaci. Zovem se Aleksandar Bujadinović i nosio sam liste kandidata Gradske organizacije socijaldemokrata Bosne i Hercegovine za Gradsko vijeće grada Tuzle na predstojećim lokalnim izborima koji će biti održani 15. novembra 2020. godine. Program i vizija socijaldemokrata Tuzle prvenstveno je zasnovana na principima multijetičnosti i demokratije. U prilog tome govori činjenica da smo vođeni takvim principima ponudili građankama i građanima Tuzle najkvalitetnije kandidatkinje i kandidate. Kandidatsku listu socijaldemokrata za gradsko vijeće Tuzla čine ljudi različitih zanimanja. Pošteni i dokazani radnici, studenti, pravnici, učitelji, profesori, doktori, ekonomisti, inženjeri, penzioneri. U svom programskom djelovanju ostajemo trajno opredjeljeni da sastav gradskog vijeća Tuzle treba da oslikava multijetičnost grada na način da u sastavu vijeća budu zastupljeni i bošnjaci, i srbi, i hrvati, kao i pripadnici nacionalnih manjina. Demokratiju shvatamo kao slobodu, kao mogućnost izbora, mogućnost promjene, da biramo najbolje među nama. Želimo da afirmišemo rad i konkretno djelovanje u svim segmentima života. Da bi se to desilo, neophodne su nam promjene. Mi, socijaldemokrate Tuzli, želimo demokratske promjene, Želimo da stvaramo bolji grad i bolje živote u našoj Tuzli. Ukoliko dobijemo povjerenje birača, angažovat ćemo se prvenstveno na rješavanju nekoliko ekoloških problema koji već godinama ugrožavaju zdravlje i živote ljudi u našem gradu. To je prije svega problem aerozagađenja, za koji smatramo da se uz kreditno zaduženje može riješiti toplifikacijom cijelog grada. Neophodna je izgradnja prečistača otpadnih voda, zaustavljanje odlaganja šljake na gradskom području, U javnoj politici ćemo podržavati politiku decentralizma. Želimo vratiti subjektivitet mjestnim zajednicama, pojednostaviti procedure pri registraciji novih poslovnih subjekata. Mladima želimo omogućiti jednaka prava i uslove za konkurisanje na javne pozive grada Tuzle, povećati subvencije za svako djete, omogućiti besplatna obdaništa za svu djecu iz porodica sa troje i više djece. Želimo obnovu Sporsko-kulturno-privrednog centra Mejdan nastavak izgradnje stadiona na Tušen, sukladno novim tehnologijama, vratiti tuzlacija, tuzlacima njihov front slobode, uvesti ljetnu u školu kiparstva i slikarstva Franjo Leder. Dakle, mnogo toga. Dragi sugrađani, želimo da s vama zajedno izgradimo bolju i ljepšu Tuzlu. Zato vas pozivamo da izađete na izbore i date svoj glas kandidatima sa liste socijaldemokrata, jer mi želimo promjene. Izbori 2020. Neposredno obraćanje.